Slike uništenih saobraćajnih znakova, signalizacije i komunalne opreme ponovo su osvanule na ulicama grada na Vrbasu. Nesavjesni pojedinci su ponovo za vrijeme praznika namjerno uništavali sve što se našlo pred njima. Vandalima se mora stati na kraj, poručuju naši sugrađani. Samo ni oni više nisu sigurni koji je način najbolji. To je, što ja znam, nekultura, se može da kaže, mnogih vandala koji to čine i razbijaju i ruše. To opet i trebalo bi roditelja. Prvo, ovo je sreda, ugostiteljski objekti, radno vrijeme. To je pretjerano. Malo čvršće je da radi komunalna policija, bez poziva građana, jer mene su pozivi koštali dobro. Samo poštovati zakon, ja sam pisala gradonačelniku, samo da poštujemo zakon Republike Srpske koji imamo, ništa nam drugo ne treba. Namjerno uništavanje saobraćajne signalizacije može da ostavi višestruke posljedice, poručuju iz gradske uprave. Ovim postupcima vozači se dovode u zabludu, te se na taj način direktno ugrožavaju njihovi životi, ali i životi svih ostalih učesnika u saobraćaju. Na području grada Banja Luka već duži period prisutan je trend namjernog uništavanja saobraćajne signalizacije i neke drugi ostale, dakle, komunalne opreme. Ovo je naročito izraženo u vrijeme slavlja i tako je bio i slučaj u proteklih nekoliko dana, odnosno u vrijeme uskršnjih i prvomajskih praznika, odnosno recimo tako veselja. Na određenim lokacijama u gradu uništeni su saobraćajni znakovi, kao primjer možemo navesti ulicu Triju Amelice gdje je uništena turistička saobraćajna signalizacija koja upućuje do manastira Bojanovačke eparhije, zatim su recimo u Boriku, ulicu Save Kovačevića su izokretani saobraćajni znakovi koji definišu dozvoljen smjer kretanja, dakle, vozila, jer je tamo formiran jednosmjerni režim odvijanja saobraćaja. Polupano je saobraćajno ogledalo u Priječanima. Imamo trendove namjernog uništavanja saobraćajne signalizacije u Užičkoj ulici, ulici Patrijarha Arsenija Čarnojevića, ulici Marije Dimić. Na području Saračice namjerno su uništene stajališne oznake. Pored toga, iz gradskog budžeta se moraju izdvojiti dodatna sredstva za popravku ili zamjenu uništene saobraćajne signalizacije i komunalne opreme. Ulažu se velika novčana sredstva, koja bi mogla da budu uložena u neke druge svrhe, poručuju iz gradske uprave. Grad mora da izdvaja sredstva da ovo sve popravi. Gradski budžet je i onako opterećen određenim financijskim problemima i zato iskoristio bi priliku da putem vaše televizije apelujem na građane da oni ne uništavaju saobraćajnu signalizaciju, jer gradu se pravi šteta, mi to moramo da zamijenimo, a ta sredstva koju ćemo utrošiti na zamjenu oštećene i uništene saobraćajne signalizacije i komunalne opreme možemo da iskoristimo, da uradimo nešto drugo, da napravimo neko igralište, da damo određenim, dakle, socijalnim kategorijama. Tu je, dakle, s jedne strane imamo taj finansijski efekat, a sa druge strane, što je također veoma bitno, je da se vozačima ne daje pravovremena informacija, ono se dovode u zabludu i to može da rezultuje nastankom saobraćajnih nezgoda, pa i onim sa najtežim, dakle, posljedicama. Ukoliko građani primijete neko oštećenje na komunalnoj opremi ili saobraćajnoj signalizaciji ili otuđenje istih, mole se da ovo prijave Odjeljenju za komunalne i stambene poslove i poslove saobraćaja grada Banja Luka, i to putem telefona 244593 ili komunalnoj policiji na broj 306464. Još jednom apelujemo na građane da ne uništavaju saobraćajne znakove, jer pored toga što svojim vandalskim postupcima načine veliku materijalnu štetu, mogu da ugroze život svih učesnika u saobraćaju.